Program će se sprovoditi kod poslodavca u privatnom i javnom sektoru u trajanju od 9 mjeseci, a realizuje se bez zasnivanja radnog odnosa. Nacionalna služba za zapošljavanje će tokom trajanja programa na mjesečnom nivou isplaćivati mladima sa srednjim obrazovanjem novčanu naknadu u iznosu od 25.000 dinara. Mladima sa visokim obrazovanjem isplaćivaće 30.000 dinara uz uplatu doprinosa za slučaj povrede na radu i profesionalne bolesti. Ovim programom daje se mogućnost mladima koji nemaju radno iskustvo da obave praksu na konkretnim poslovima kod poslodavca u cilju sticanja znanja, veština i kompetencija za rad kako bi na taj način povećali svoje mogućnosti za zapošljavanje. Javni poziv za program Moja prva plata i sve informacije o programu nalaze se na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje www.nsz.gov.rs kao i na sajtu Moja prva plata www.mojaprvaplata.gov.rs. Program Moja prva plata će biti realizovan kroz 4 faze. Prva faza je namenjena isključivo poslodavcima koji će od danas do 22. septembra moći da se prijave za učešće u programu na sajtu www.mojaprvaplata.gov.rs. Druga faza je namenjena nezaposlenim licima koje će za učešće u programu moći da se prijave od 3. do 31. oktobra također na sajtu www.mojaprvaplata.gov.rs. Treća faza programa odnosit će se na izbor kandidata od strane poslodavca. Poslodavci će imati mogućnost da vrše proces selekcije prijavljenih kandidata od samog početka njihovog prijavljivanja, a konačan izbor kandidata će poslodavci iz privatnog sektora obaviti u periodu od 1. do 15. novembra, a poslodavci iz javnog sektora u periodu od 16. do 30. novembra. U roku od 15 dana od dana konačnog izbora kandidata na sajtu www.mojaprvaplata.gov.rs bit će objavljena lista oglašenih pozicija poslodavaca sa brojem odobrenih kandidata. Četvrta faza realizacije programa podrazumijevaće potpisivanje trojnog ugovora između Nacionalne službe za zapošljavanje, poslodavca i izabranog kandidata i početak sprovođenja programa u roku od 15 dana od dana formiranja liste oglašenih pozicija poslodavaca sa brojem odobrenih kandidata.